U 14.30 ukrajinski vojnici pucali su na Jasinovatu u Donetskoj Narodnoj Republici, ispalivši pet granata kalibra 155 mm. Saopštilo je samo proklamovano predstavništvo Donetske Narodne Republike u Zajedničkom centru za kontrolu i koordinaciju pitanja u vezi sa ratnim zločinima Ukrajine. Zabeležena je vatra sa strane oruženih snaga Ukrajine u pravcu. 14.30 naselje Lastočkino, naselje Jasinovata, ispaljeno je pet granata kalibra libra 155 mm navodi se u izveštaju. Jasinovata se nalazi oko 25 km severno od Donjecka i sadrži najveću železničku stanicu u bivšem Sovjetskom savezu. Artiljeriju kalibra 155 mm koriste zemlje NATO. Sjedinjene američke države su Kijevu isporučile dalekometne haubice M777 kalibra 155 mm. Ukrajinske trupe ih aktivno koriste za granatiranje gradova Donetske i Luganske narodne republike. Također, ukrajinske trupe su snavdevene nemačkim samohodnim haubicama PZH-2000, poljskim samohodnim haubicama Krab i francuskim samohodnim haubicama Cezar sa granatama Ovo calibra